13. Plazma sportske igre mladih. Najljepša sportska priča u regionu. 46 BH gradova. 10 sportova. Veliko finale u Sarajevu. Druženje, smijeh i zabava. I ne zaboravite, Plazma sportske igre mladih najveće su besplatno amatersko takmičenje u Evropi za djecu i mlade. U 27 godina postojanja okupile su više od 2.700.000 učesnika u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Srbiji. Igre pružaju više od sporta, potiču na razvoj prijateljstva, tolerancije, solidarnosti, fair playa i kreiraju festival radosti za naše mališane. Plazma sportske igre mladih djeci i mladima pružaju mogućnost da potpuno besplatno učestvuju u profesionalno organizovanim takmičenjima, a najbitnije od svega je da se takmičiti može svako, te da učesnici igara ne moraju biti aktivni sportisti, već samo ljubitelji zdravog načina života i druženja. Cilj Plazma sportskih igara mladih je da naši budući naraštaj kroz sport upoznaju sebe, ali i druge, steknu samopouzdanje, razviju osobnost, pokažu svoje vrline i usvoje pravilne životne navike. Podršku igrama pružaju međunarodne institucije poput Vijeća Evrope, Evropskog parlamenta, Međunarodnog olimpijskog komiteta, UEFA, kao i ambasadori Aleksander Čeferin, Nasser El Khelaifi, Johannes Hahn, Predrag Mijatović, Jose Mourinho, Luka Modrić, Edin Dzeko, Nemanja Matić, Nemanja Vidić, Nikola Karabatić, Slaven Bilić, Dario Srna, Miralem Pjanić, Džanan Musa, Marica Gajić, Benjamin Burić i drugi. U prethodnih 13 godina Plazma sportske igre mladih su okupile više od 517.000 mališana iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, a na velikom finalu u Sarajevu družili smo se sa više od 20.380 finalista, a utakmice pratilo 790.000 gledatelja. Zajedno smo uživali u pobjedama, tugovali u porazima, proslavljali rođendane, upoznavali nove prijatelje, ali i simpatije. Sve to zajedno kao jedan tim. Sve ovo potvrđuje slogan koji je potekao od učesnika, a to je da su igre zakon. U okviru najljepše sportske priče družili smo se sa Vedadom Ibiševićem, prvim ambasadorom igara u Bosni i Hercegovini, Predragom Mijatovićem, doručkovali sa Miralemom Pjanićem, govorili o mogućnostima zajedno sa Edinom Džekom i Jasmirom Begovićem u okviru UNICEF kampanje. Igrali između dvije vatre sa Denijem Gloverom, pucali trojke sa Mirzom Teletovićem, igrali nogomet sa našim seniorskim reprezentativcima, trčali sa Amelom Tukom, igrali tenis sa Damirom Džumhurom, igrali 1 na 1 sa Džananom Musom, takmičili se sa najboljim košarkašima Bosne i Hercegovine, proglasili prvu ambasadoricu Plazma sportskih igara mladih, najbolju BH košarkašicu našu Maricu Gajić i ugostili ambasadora i jednog od najboljih evropskih rukometnih golmana našeg Benjamina Burića. U 2023. godini u okviru Coca-Cola kupa smo nastavili partnerstvo sa UEFA Foundation for Children sa ciljem da animiramo što veći broj djevojčica da se prijave na igre i tako pokažu da i u sportu mogu biti jednako uspješne kao dječaci. I ove godine smo na terenima učili o zaštiti životne okoline. Projekat Zero Waste budi dio igre Čuvajmo našu planetu koje igre provode u saradnji sa kompanijom Coca-Cola ima za cilj da sa djecom kroz igru na njima prihvatljiv način učimo o ekologiji, reciklaži i zaštiti životne okoline. Partner projekta je Fond za zaštitu okoliša Federacije BiH. Najljepša sportska priča u Bosni i Hercegovini je već 13 godina najveselija tema u medijima, sa rekordnim brojem više od 38.000 objava u printanim, TV, radio i internet medijima. U 2023. godini Plazma sportske igre mladih su posjetile rekordnih 46 BH gradova i okupile više od 60.000 učesnika. Trgove i terene širom Bosne i Hercegovine smo ispunili osmjesima, druženjem i pjesmom, a zajedno sa našim gostima, partnerima, prijateljima i najmlađim simovcima smo svečano otvorili igre u Novom Travniku. Pokrovitelj igara i ove godine su bili Vlada Federacije Bosne i Hercegovine i Federalno ministarstvo kulture i sporta. U saradnji sa specijalnim partnerom Olimpijskim komitetom BiH igre su na terenima širom Bosne i Hercegovine promovisale olimpijske vrijednosti, poticale su na razvoj prijateljstva, poštovanja, izvrsnosti i fair playa.
Sa našim dugogodišnjim partnerom Košarkaškim savezom BiH, a pod pokroviteljstvom FIBE, smo bili dio kampanje Njen svijet, njena pravila, koja ima za cilj promociju ženske košarke. Pored regionalnih takmičenja organizovali smo i MTEL, dan sporta za naše najmlađe simovce, sa našom maskotom Viktorom i hiljade malih simovaca. Trčali smo i igrali igru između dvije vatre, a nakon svih takmičenja smo zajedno sa malim i velikim simovcima, roditeljima, starateljima i trenerima pjevali najljepše pjesme Željka Samardžića i benda Crvena jabuka pod motom Tamo gdje ljubav počinje. A tamo gdje iskrena ljubav počinje uz osmijeh i druženje su upravo tereni Plazma sportskih igara mladih. Na velikom finalu u Sarajevu smo ugostili više od 950 simovaca. Posebno iznenađenje za sve prisutne na ceremoniji svečane dodjele medalja je bio dolazak bivšeg učesnika Plazma sportskih igara mladih, našeg ambasadora, igrača košarkaškog kluba Real Madrid, Džanana Muse. Džanan je u društvu još jednog BiH reprezentativca Edina Atića bio dio specijalne ekipe gostiju koja se u okviru All-Star utakmice nadmetala sa ekipom simovaca. Proglasili smo i novu mladu ambasadoricu, Lorenu Ćorić iz Čapljine, i najtrenericu u 2023. godini, Eminu Taletović iz Gradačca. Najsvečaniji dio u 2023. godini je bilo i međunarodno finale Plazma sportskih igara mladih i Coca-Cola All-Star Sport Day u Splitu. Program je započeo svečanom ceremonijom proglašenja ambasadora Plazma sportskih igara mladih, a Dario Srna i Nemanja Vidić pridružili su se velikoj sim porodici. Coca-Cola All-Star Sport Day nastavio se revijalnim šahovskim turnirom na kojem su nastupili najbolji šahisti Plazma sportskih igara mladih i naši gosti. Simultanku na rivi odigrao je šahovski velemajstor Darmen Sadakasov, predvođen Arkadijem Dvorkovićem, predsjednikom FIDE, svjetske šahovske organizacije. U sklopu Coca-Cola All-Star Sport Day održala su se i takmičenja u najbrže rastućem sportu današnjice, padelu. Nasser El Khelaifi, predsjednik Paris Saint-Germaina i član izvršnog odbora UEFA, i Zvonimir Boban zaigrali su padel protiv Nemanje Vidića i Mehmeda Baždarevića. Za kraj ovogodišnje sezone Plazma sportskih igara mladih odigrana je utakmica između učesnika sportskih igara mladih iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije i All-Star tima. Tim Zvijezda predvodio je Aleksandar Čeferin, predsjednik UEFA, koji je stigao u društvu Luisa Figa, Nasera El Khelaifija, Zvonimira Bobana, Predraga Mijatovića, Darija Srne, Nemanje Vidića, Marija Stanića, Estebana Kambijasa, Kristijana Karambeu, Aitora Karanke, Aljoše Asanovića, Igora Štimca, Mehmeda Baždarevića i drugih. Utakmicu su sudili Roberto Rosetti, legendarni nogometni sudija, i Svetlana Bilić, najbolja nogometna sutkinja regije. I tako već, 13 godina uz osmijeh i radost isprećamo generaciju naših simovaca. Pridružite nam se na našem putovanju da zajedno pričamo najljepšu sportsku priču, a do tada ne zaboravite, igre su zakon. U narednih 20 epizoda vas vodimo na naše uzbudljivo putovanje kroz Bosnu i Hercegovinu i 13. sezonu Plazma sportskih igara mladih. U uvodu ovogodišnja takmičenja su bili edukativni događaj Zero Waste, budi dio igre, čuvajmo našu planetu i takmičenjima u pojedinačnim sportovima. Međutim, naša prva stanica u emisiji će biti jedan divan grad. Nekada je nosio epitet grada mladosti, a danas je mjesto za sve. Grad koji već treću godinu zajedno sa nama priča najljepšu sportsku priču. Grad Novi Travnik. Ćao, ja sam Pripadac Amina, članica advokatskog kluba Viktori, i danas ću vam predstaviti Novi Travnik. To je mala općina u središtu Bosne i Hercegovine i centar otvaranja sportskih igara za naš region. Grad je utemeljen 1949. godine te je odmah nazvan Novi Travnik po obližnjem gradu Travniku. Smatrao se jednim od najrazvijenijih gradova u bivšoj Jugoslaviji zbog velikog industrijskog giganta Bratstvo. Prozvan je gradom mladosti jer ovaj grad i danas leti na krilima zainteresovanih mladih građana, što možemo zaključiti iz broja posjećenosti današnje manifestacije te po broju učesnika u istoj. Dođite i posjetite nas. Ćao! Takmičenja u Novom Travniku su započela Pili kupom, takmičenjem u malom nogometu za kategoriju 2012. godište i mlađi.
Najmlađi Simovci su se pokazali kao odlični nogometaši, a najuspješnija u ovoj kategoriji bila ekipa Zmajevi, koja je u finalnoj utakmici pobjedila osnovnu školu Novi Travnik i tako se plasirala u narednu fazu ovogodišnjih takmičenja. Pozdrav, ja sam Adin Skopljak i osvojio sam prvo mjesto sa svojom ekipom na Pili kupu. Jako smo sretni što idemo dalje. Druženje smo nastavili na košarkaškim terenima, gdje smo imali priliku gledati odlične košarkaške mečeve u okviru Kinder Joy of Moving Cupa. U finalnoj utakmici dječaci iz ekipe Osnovna škola Safet Bek Bašagić bili su sretniji i spretniji od ekipe Novi Travnik Nagici, te su tako izborili plasman na ovogodišnji polufinalni turnir. Moje ime je Elman Mahalbaš, dolazim iz ekipe Osnovna škola Safet Bek Bašagić iz Novog Travnika. Danas smo učestvovali na Kinder Joy of Moving Cupu gdje smo osvojili prvo mjesto i radujemo se što prolazimo dalje. Nakon interesantnih košarkaških utakmica, vrijeme je bilo i za prvi MTEL kup u odbojci za djevojčice. Novi Travnik je tradicionalno dobar domaćin turnira u odbojci, pa je tako bilo i ovaj put. Gledali smo odlične utakmice, a plasman na veliko finale u Sarajevo ostvarila je gostujuća ekipa Jajce, koja je u finalnoj utakmici pobjedila ekipu odbojkaškog kluba Kačuni iz Kačuna. Ja sam Julić Nadija, dolazimo iz Jajca. Osvojili smo prvo mjesto u turniru u Novom Travniku MTEL i nadam se daljem našem uspjehu. Drugog dana druženja više od 1500 dječaka i djevojčica iz osnovnih škola sa područja općine Novi Travnik uživalo je na ceremoniji svečanog otvaranja koje je održano na glavnom trgu ispred zgrade općine. Nakon dužeg vremena pojavilo se i sunce što je dodatno podiglo raspoloženje. Najmlađi Simovci su imali priliku družiti se, zabavljati, kasnije se i takmičiti u igri između dvije vatre i atletici, a direktan prenos jednosatne ceremonije i ove godine bio je emitovan na N1, Sport klub i Arena Sport kanalima. Svečani program su otvorili dječaci i djevojčice iz dječjeg vrtića Novi Travnik, koji su svojom muzičkom tačkom oduševili prisutne. Načelnik i veliki Simovac, gospodin Stjepan Dujo, nije krio zadovoljstvo što su 13. plazma sportske igre mladih otvorene u Novom Travniku i što se općina pridružila Beogradu i Novoj Gorici kao regionalni sim centar igara za 2023. godinu. Novi Travnik, evo, kao jedinica lokalne samouprave, ponosan je domaćin drugi put za redom sportskih igara mladih, a evo ove godine i domaćin otvaranja, regionalnog otvaranja sportskih igara mladih kao najveće amaterske manifestacije u Europi, tako da je potreba ovakvih igara i udruženja naše djece kako bi izmamili osmijeh kod naše djece i kako bi se međusobno poznavali i družili, sigurno je potreba i našeg Novotravnika. Već drugu godinu za redom naše djece se vesele događaju, vesele se sportskim igrama mladih. Ovo je, hvala Bogu, i na kraju školske godine, te sukladno dogovoru i razgovorima sa predstavnicima sportskih igara mladih i zahvaljujem se naravno i njima kao i pokroviteljima sportskih igara mladih. Novi Travnik je spremno dočekao sportske igre mladih i sa veseljem pruža mogućnost da i naša djeca iz Novog Travnika, iz mjesta za sve, sudjeluju aktivnosti u velikoj obitelji sportskih igara mladih i da budu pravi Simovci, nositelji vrijednosti, boljih vrijednosti, da postanu bolji ljudi, jednostavno da korak po korak njihov bude u bolju budućnost u Bosni i Hercegovini. U ime plazma sportskih igara mladih prisutnima se obratio predsjednik organizacionog odbora za Bosnu i Hercegovinu, gospodin Haris Veliahmetović, koji je iskoristio priliku da se zahvali malim Simovcima, općini Novi Travnik i svim partnerima koji su ove godine dijelom projekta. 4 godine kompanija Bambi AD je generalni partner najljepše sportske priče. Svojim dolaskom podršku malim Simovcima na otvaranju nove sezone pružio je gospodin Ivan Jovanović, menadžer korporativnih poslova i održivosti kompanije Bambi. Kompanija Bambi već godinama u okviru svog najpoznatijeg brenda Plazma podržava sportske igre mladih prevashodno u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini.
velika je čast, zadovoljstvo, negdje i obaveza da najomiljeniji brend, odnosno keks na području bivše Jugoslavije, uđe i sponzoriše ovakve divne stvari, da vrati malo dug zajednici u kojoj posluje. Nastavit ćemo to da radimo, to svečano mogu da obećam i treba da se zahvalimo samo Zdravku Mariću, idejnom tvorcu cijele ove organizacije, kako sam shvatio da je to najveća sportska amaterska organizacija u Evropi koja traje 27 godina u Hrvatskoj, 13 godina, nije baksuzan broj svakako u Bosni i Hercegovini i 10 godina u Srbiji, to ćemo da proslavimo u Beogradu kako sam shvatio. Tako da se zahvalimo Zdravku Mariću, ali sad sam pomenuo neke ljude koji stoje iza svega od toga i koji nam svaki dan omogućavaju da uživamo u divnim stvarima. To su Haris, Emina, Mirza, Naida, nikoga nisam sada zaboravio što se tiče Bosne i Hercegovine. I rekao sam još jednom, meni je divno što sponzorišemo ove stvari, jer ja kao predsjednik kompanije imam čak i tu privilegiju da proputujem sve ta mjesta koja ne bih vidio i vidim da je Novi Travnik jedno divno mjesto za život. Prevashodno je bila Nova Gorica u kojoj sam bio kada je bila Hrvatska u pitanju. Tako kažemo, lijepa djeca, lijepi ljudi, lijepe zemlje, države, samo da se družimo, samo da pobjeđujemo, ali ako se izgubi, odnosno ako bude neki poraz, samo da ostanemo prijatelji, da to dostojanstveno pretrpimo, jer sve to dio života, usponi i padu. Podršku Simovcima su putem video poruka poslali naši ambasadori i prijatelji Edin Džeko, Nemanja Matić, Luka Modrić, Marica Gajić, Džanan Musa i Amel Tuka. Kompanija MTEL je i ove godine prepoznala značajan projekat za djecu i mlade. U Novom Travniku se našim malim Simovcima pridružio gospodin Milosav Parezanović, izvršni direktor za prodaju kompanije MTEL. Veliko mi je zadovoljstvo da drugu godinu za redom imam priliku ispred kompanije MTEL da prisustvujem ovoj velikoj sportskoj manifestaciji za mlade u kojoj učestvuje veliki broj mladih ljudi iz celog regiona. Kao društveno odgovornoj kompaniji MTEL je jako srećan i zadovoljna kompanija koja ima priliku da pomaže sve ideje i projekte, posebno sportske manifestacije u kojima jako veliki broj mladih ljudi se okuplja oko fair play igre, takmičenja, da imaju priliku da se takmiče, ali da se druže i stiču nova prijateljstva i poznanstva sa vršnjacima iz regiona. Ono što nam je posebno bitno jeste da na ovom takmičenju mogu učestvovati svi mladi iz regiona koji to žele i da je takmičenje besplatno za sve učesnike. MTEL, društveno odgovorna kompanija, živi život svoje lokalne zajednice i pokušava da u svakoj prilici pomaže sve ideje i projekte koje okupljaju veliki broj mladih ljudi, što će njima biti jako bitno da negujući prave plemenite životne vrednosti i vrline dalje nose kroz svoj život i da ove trenutke koje provedu na sportskoj manifestaciji pamte u toku svog života za stalno. I nadamo se među njima da će naš region dobiti, iznedriti mnoge druge i divne ljude i divne sportiste kao što smo ih imali, kao što ih imamo, poput Razije Mujanović, Mirze Delibašića, Janice Kostelić, Luke Modrića, Novaka Đokovića, Nikole Jokića. U pauzama programa najmlađe osnovnoškolce zabavljali su i rasplesali članovi Kuće dobrih tonova iz Srebrenice i Samir Salčin, poznati virtuoz s loptom koji je djecu oduševio žongliranje. Program svečanog otvaranja smo završili najsvečanijim trenutkom paljenjem baklje i plazma sportskih igara mladih, koji je zajedno sa malim Simovcima i najboljim učenicima općine Novi Travnik donio maskota Viktor. Nakon svečanog dijela je počeo najzabavniji dio dana za naše male učesnike, a to su takmičenja utrci na 60 metara i igri između dvije vatre. Uživali smo u brzini i nadmudrivanju naših malih Simovaca koji su još jednom potvrdili da su njihovi osmjesi najzlatnija medalja. Na kraju dana druženje u Novom Travniku završeno je vatrometom i koncertom Željka Samardžića, gdje je više hiljada ljudi uživalo u pjesmama legendarnog pjevača. Naše TV putovanje kreće, a mali Simovci širom Bosne i Hercegovine iščekuje još takmičenja i radionica u njihovim gradovima. Raduju se druženju, upoznavanju novih drugara, putovanjima. I eto, tako mi to, zajedno kao jedan tim već 13 godina, jer igre su zakon.